Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 16. avgust. Epidemijska situacija u našoj zemlji se pogoršava i definitivno smo, kažu epidemiolozi, ušli u novi talas. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 1288 ljudi, od testiranog 11.761 uzorka. Od posledica zaraze preminulo je još 7 osoba. Četvrti talas epidemije u Srbiji doneo je četvorocifreni broj novoobolelih i dvostruko više hospitalizovanih za samo 2 nedelje. Među obolelima je, kažu lekari, više muškaraca, a kliničke slike nisu lake i većina je na kiseoniku. Ističu da novi talas možemo ublažiti uz vakcinaciju i preventivne mere. Vakcinacija trećom dozom protiv koronavirusa u Srbiji počinje utorak, najavila je članica kriznog štaba za borbu protiv epidemije Darija Kisić-Tepavčević, dodajući da će prvi kandidati za treću dozu biti osobe sa smanjenim imunitetom. Pozivanje građana će se obaviti SMS i e-mail porukama sa linkom koji će ih voditi na portal elektronske uprave, gde će dobiti detaljnije informacije saopštene iz vlade Srbije. Svi vakcinisani građani će nakon 180 dana od primljene druge doze moći da prime treću dozu. Broj novozaraženih koronavirusom povećava se i u Staropazovačkoj opštini. Na osnovu podataka iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj prošle nedelje je bilo 20 pozitivnih na koronavirus, a u subotu 8, što je znatan skok na dnevnom nivou u odnosu na prethodni period. Među novim slučajima zaraze uglavnom su u pitanju osobe od 30 do 40 godina i nisu vakcinisane. Do sada je u Staropazovačkoj opštini podeljeno preko 39.500 doza vakcina, a obe doze je primilo preko 40% punoletnih. Ministarstvo finansija danas je isplatilo još jednu punu minimalnu zaradu zaposlenima u turizmu, ugostiteljstvu, rentakar agencijama i turističkim vodičima, izjavio je ministar Siniša Mali. To je nešto malo iznad 2 milijarde dinara, a radi se tačno o 12.153 privredna subjekta sa skoro 66.000 zaposlenih, rekao je Siniša Mali. Festival zanatskog piva, dvodnevna manifestacija od opšteg interesa za opštinu Stara Pazova, u subotu 14. i nedelju 15. augusta okupila je proizvođače domaćeg piva sa teritorije Staropazovačke opštine, ali i iz ostalih delova Srbije, i nekoliko proizvođača hrane i nekoliko pretežno lokalnih muzičkih sastava. Na platou ispred pozorišne sale manifestaciju je u subotu uveče otvorila Marina Savić, zamenik predsednika opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova je bila organizator i generalni pokrovitelj ove manifestacije, koja je od opštinskog značaja. U takmičenju u brzom ispijanju piva prvog dana je pobedio Milan Batica, koji je kriglu od pola litre ispio za 7,98 sekundi, a drugog dana Marko Živković, koji je pola litre piva popio za 4,20 sekundi, obojica iz Nove Pazove. U kategoriji žena prijavile su se dve sestre iz Beograda, Ljiljana i Biljana Pajić, pri čemu je Ljiljana ispraznila čašu za 8,06 sekundi. Festival piva je bio i humanitarnog karaktera i ovom prilikom je za lečenje Stefana Subotića na štandu Mesare Medius, koja je donirala hot dogove, i na štandu kluba pivara Stara Pazova od dobrovoljnih priloga prikupljeno 40.350 dinara. Na humanitarnom bazaru, koji je juče održan u Staroj Pazovi za Stefana Subotića, skupljeno je ukupno 347.110 dinara, 350 evra i 100 dolara. Organizatori su izuzetno zadovoljni odzivom izlagača, učesnika ovog humanitarnog događaja, među kojima su sa svojim domaćim proizvodima i ručnim radovima bili pojedinci, nekoliko udruženja, firmi, ali i muzičara koji su davali veliki doprinos kako bi pomogli ovom 23-godišnjaku iz Belegiša, koji boluje od leukemije i kome se nakon prethodne terapije bolest vratila u malom procentu. Do potpunog izlečenja Stefanu je potrebno 400.000 evra. Svako ko želi da pomogne može da pošalje i SMS sadržine 360 na 3030. U Bačkom Petrovcu u petak su svečano otvorene Slovačke narodne svečanosti Zlatne niti slovačke kulture.
Prethodilo im je nekoliko dana pratećih sadržaja, a u petak uveče u sali Slovačkog vojvođanskog pozorišta usledilo je zvanično otvaranje sa programom koji je bio u znaku nekoliko jubileja slovačkih institucija. Ovogodišnje slovačke svečanosti je u prisustvu brojnih zvanica otvorio Igor Mirović, predsednik vlade autonomne pokrajine Vojvodine, a u programu je nastupila i Jana Ruman iz Stare Pazove, najbolja recitatorka u Srbiji. U subotu je pored niza susreta novinara, učitelja, pisaca, održan i vašar umetnosti, na kojem su se predstavili članovi Skuda Herojan Kučmelik. U okviru kulturno-umetničkog programa predstavili su se folklorni ansambl Klasi i ženska pevačka grupa, dok je udruženje žena na samom vašaru prezentovalo svoje rukotvorine i čuvene nadlatske. Folklorni ansambl Klasi je također nastupio i na gala večeri najboljih slovačkih ansambala, dok u nedelju na dečijem koncertu je nastupila najstarija dečija grupa ovog društva. Reditelj oba koncerta je bila Ružena Červenski, koreograf u Skudu Hero Janko Čmelik. Nedelja je u prepodnevnim satima tradicionalno donela sportska takmičenja, a ekipa stonotenisera iz Stare Pazove je osvojila drugo mesto. Slovačke narodne svečanosti su centralna manifestacija Slovaka u Vojvodini u okviru koje se mogu videti brojne izložbe, predstave, koncerti i ostali kulturno-umetnički programi kojima je predstavljen kulturni život Slovaka kod nas. Na rasadniku Brestu u Staroj Pazovi juče je održan 14. Sanski zbor. Počeo je sportskim nadmetanjima u malom fudbalu, navlačenju konopca, trčanju u džakovima, skokovima u dalj i bacanju kamena s ramena, a najuspešniji takmičari su preuzeli pehare, ali su se odrekli svoje novčane nagrade u korist humanitarnog udruženja Zagreli srcem Nikola Vulinović. U nastavku druženja usledio je kulturno-umetnički program u okviru kojeg su nastupili Krajiška grupa i Žitišta, pevačke grupe i ansambli kulturno-umetničkih društava iz Vojvodine, Novih Banovaca, Inđije, Beograda, Gradski tamburaški orkestar iz Stare Pazove i domaćini Udruženje građana Sana iz Stare Pazove, koje je osnovano pre 18 godina, rekao je Ranko Vojvodić, predsednik Udruženja građana Sana, a među gostima bio je i Miodrag Linta, predsednik Saveza Srba iz regiona. Popodne je bilo rezervisano za saborovanje. Cilj ove manifestacije je očuvanje tradicije, običaja i kulture opštine Sanski most i okruženja. Organizator je Udruženje građana Sana, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove novu takmičarsku sezonu u Srpskoj ligi Vojvodina započeli su pobedom od 1-0 nad ekipom OFK Stari Grad iz Bačke Palanke. Omladinac je u Novim Banovcima poražen u prvom kolu od ekipe OFK Vršaca 1-4, dok je ekipa Feniks 1995 u gostima pobedila sa 2-0 ekipu 1. maj iz Rume. U opštinskom derbiju Vojvođanske lige grupa Jug Dunav je na svom terenu slavio protiv ekipe Radničkog iz Nove Pazove sa 2-1, dok je Podunavac u Belegišu odigrao 1-1 sa ekipom Cementa iz Beočina. Fudbaleri Sremca iz Vojke doživeli su debakl u prvom kolu Sremske lige u Inđiji, poraženi su od ekipe Železničara sa 7-0, dok je Jadran bio bolji u Irigu od ekipe Radničkog sa 4-1. Zahlađenje uz promenljivu oblačnost ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom koje će ujutru i prepodne zahvatiti severne i zapadne do kraja dana proširit će se i na ostale krajeve zemlje, a samo će na jugu i istoku zadržati se veoma toplo vreme. Vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura od 16 do 22 stepena, najviša dnevna od 26 na severozapadu do 36 stepeni na jugoistoku Srbije. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.